Pobednik američkih predsjedničkih izbora Donald Trump je u svojoj kampanji igrao na kartu novog, predstavljajući se biračima kao neko ko ne potiče iz vašingtonskog političkog miljeja i govori ono što misli. Izvesno je da je svojim bučnim nastupom i neodmerenim izjavama uz vešto korišćenje medija tokom 17-mesečne kampanje uspeo da koristi polarizovanost Amerikanaca i njihov bes protiv vašingtonskog establishmenta. Činjenica je da mu je bilo dovoljno nešto manje od 10 mjeseci da porazi ostalih 16 kandidata. Trump će biti prvi predsjednik u istoriji ove zemlje bez prethodnog staža u politici ili makar američkoj vojsci. Navešću samo nekoliko primjera za to. Aktuelni predsjednik Barack Obama, pre nego što je postao predsjednik, bio je senator. George Bush i Bill Clinton bili su guverneri, a recimo Dwight Eisenhower bio je američki general. Slično naravno važi i za apsolutno sve ostale predsjednike Sjedinjenih Američkih Država do ovog trenutka. I u ovom podatku možda leži i ključ za razumevanje neočekivane pobede Donalda Trumpa. Naime, Amerikanci su, kao što je poznato, ljudi biznisa i jedna od najčešćih zamerki koje sam čula u razgovoru sa njima na račun aktualnog predsjednika Baracka Obame ili kandidatkinje Demokratske stranke Hillary Clinton jeste što, kako Amerikanci kažu, oni nikada ranije nisu imali pravi posao. Pristalice Donalda Trumpa naime veruju da američki biznismen možda ne poznaje dobro političku etikeciju, ali zna odlično kako da sklopi posao, što i jeste bio jedan od njegovih najvećih argumenata tokom predizborne kampanje. Ovogodišnji predsjednički izbori u Sjedinjenim Američkim Državama ujedno bi mogli da budu i velika lekcija za američke medije koji su optuživani da su bili naklonjeni jednoj ili drugoj strani, većina njih naime demokratskom kandidatu Hillary Clinton. Predsjednik Evropskog parlamenta Martin Schulz saopštio je da je pobjeda Donalda Trumpa na američkim predsjedničkim izborima nedvosmislena i mora da se poštuje, ali da ono što privlači najveću pažnju jeste buduća spoljna politika Sjedinjenih Država. Ruski predsjednik Vladimir Putin čestitao je republikancu Donaldu Trumpu na pobjedi na predsjedničkim izborima i izrazio nadu da će zajedničkim radom uspjeti da rusko-američke odnose izvedu iz krize. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić čestitao je Donaldu Trumpu veliku izbornu pobedu za predsjednika SAD-a sa nadom da će ta pobeda doprineti nastavku unapređenja bilateralnih odnosa dveju država.